Antibiotici su lekovi kojima se tretiraju bolesti izazvane bakterijama, određenim vrstama gljivice ili nekim parazitima. Mogu spasiti život, ali njihova neadekvatna upotreba može dovesti do ozbiljnih problema. U poslednje dve decenije vodi se borba protiv rezistencije, odnosno adaptacije bakterija na antibiotike. To praktično znači da je nestručnom upotrebom ovih lekova došlo do toga da su pojedine bakterije postale otporne na njihovo dejstvo, što je veliki problem. U tom slučaju i bolest mnogo duže traje. Pacijenti moraju biti hospitalizovani, a terapija je mnogo skuplja. Dr. Momčilo Stošić kaže da su neki stari lekovi koji su bili u širokoj upotrebi sada prevaziđeni i ne deluju. Neophodno je primjenjivati savremene stavove i kod najtežih pacijenata u jedinicama intenzivne nege u slučaju intraabdominalne infekcije, što je jedan od najčešćih problema kod nas, ali i kod drugih zapaljenja. To počinje prvo od primarne, znate, ima primarna, sekundarna i tercijarna zdravstvena zaštita. Mi pripadamo sekundarnoj i tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti. Samo tamo gdje je potrebno treba upotrebiti antibiotik. Ranije najveće greške su pravljene u primarnoj zdravstvenoj zaštiti gdje rutinski su davani antibiotici i za najmanje infekcije, veoma često za virusne infekcije. Sada treba prepoznati stanje da se radi o bakterijskoj infekciji ili nekih drugih mikroba, ali koji nisu virusi, znači koji će reagovati, i onda primeniti adekvatan antibiotik tačno određeno vreme u tačno određenoj dozi. Na osnovu višegodišnjeg iskustva u ovoj oblasti, dr. Stošić je mišljenja da svaki lekar, a posebno hirurg, mora da zna kojim će lekom lečiti pacijenta, bilo da se radi o težim ili lakšim slučajevima. Dokazano je da jedan sat zakašnjenja kod ozbiljnih zapaljenja može dovesti do povećanja smrtnosti. Ukoliko hirurg sam ne zna čime će da leči, kojim antibiotikom, jer celokupno lečenje, recimo ja opet govorim s aspekta hirurga, jedna infekcija, to su tri stuba. Znači, vi morate da podržite pacijenta uz pomoć anestezijologa, morate najvažnije da uklonite izvor infekcije, to je najvažniji deo, i da ga kontrolišete, i treći je davanje antibiotika prema antibiogramu. Međutim, ima kada vam pacijent dođe u tako teškom stanju da vi odmah morate reagujete u prvom momentu, istog momenta sa antibiotikom za koji pretpostavljate da će da deluje. U svojoj drugoj knjizi koja bi trebalo da ugleda svetlost dana u decembru, dr. Stošić opširnije govori o saznanjima i iskustvima stečenim u praksi kada je u pitanju korišćenja antibiotika sa posebnim osvrtom na abdominalnu hirurgiju.